Denis Zvizdić, predsjedavajući savjeta ministra Bosne i Hercegovine, lobira kod parlamentaraca kako bi dobio podršku da akcize stavi na dnevni red parlamenta BiH i da one dobiju zeleno svjetlo. On je tokom sedmice održao niz sastanaka sa parlamentarnim strankama u BiH kako bi prijedlog o akcizama došao na dnevni red. Rekao je da je počeo razgovore i da će u narednom periodu razgovarati sa svim klubovima i predstavnicima koji nemaju klubove. Očekuje da će u narednih 10 dana biti završen posao. Ne isključuje mogućnost promjene visine akcize ako je to uslov da dobiju zeleno svjetlo. Na pitanje ako se sve dogovori kada će se naći na sjednici predstavničkog doma, s obzirom na to da je ona zakazana tek za 25. oktobar, Zvizdić kaže da to nije problem. U SNSD-u ističu da je ova stranka već rekla šta misli o ovom predlogu i da su svaki put glasali za. Ističu da je dobro što je Zvizdić krenuo lobirati i razgovarati sa parlamentarnicima, ali podsjećaju da Sarajevo ne može zaobilaziti Banja Luku kada su u pitanju ključne stvari za razvoj zemlje. Izrazili smo vrlo jasan stav da institucije BiH jedno govore u Briselu, jedno govore u Sarajevu, a po onome što Denis Zvizdić pokazuje kao vrlo agresivnu svoju politiku jeste da želi da zaobiđe Banja Luku u traganju za rješenjima, a mi smatramo da bez Banja Luke, bez institucija federacije, bez institucija Republike Srpske, institucije BiH ne mogu donijeti nikakva rješenja. Aleksandra Pandurević iz SDS-a rekla je da su akcize novi namet građanima i da ova stranka neće podržati taj set zakona. Mirko Šarović, zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara, smatra da je dovoljno pogledati parlamentarnu većinu i da je jasno da će akcize teško proći. Nezavisni blok poslanika u parlamentu BiH neće, kažu, pristati da se poveća akciza na cijenu goriva. Mi smo od samog početka bili protiv novih poskupljenja, protiv povećanja akciza na gorivo, jer nije postojao ni jedan jasan argument koji nas je mogao uvjeriti da bi ta sredstva, da ne bi išla u novu jačanje administracije i plaćanje ovako neefikasne administracije, i zbog toga mi nismo od samog početka podržavali jedan takav pristup. I kad je u pitanju politika nezavisnog bloka, mi ćemo i u narednom periodu biti protiv zakona o akcizama kojeg nudi vijeće ministara i kojeg nude vlasti, a koji bi značio poskupljenje života građana u Bosni i Hercegovini. Usvajanje seta zakona o akcizama je uslov kako definitivno ne bi propao aranžman Bosne i Hercegovine sa MMF-om i kako bi Bosna i Hercegovina dobila bespovratna sredstva i zajmove od Evropske unije za 4 infrastrukturna projekta.